tražeći proizvod karakterističan za ove prostore iz NVO Centar za razvoj Hercegovine, prije četiri godine naišli su na par kilograma ove specifične biljke. Od tada su postepeno krenuli u njegovu sadnju sa primarnim ciljem da prvo obezbijede dovoljne količine sjemena. Jako je karakterističan po boji. Tu imamo sve nijanse boja po svome obliku, po Jednostavno prvi put kada vidite on je zaista nešto što je interesantno i što plijeni pažnjem svakoga ko ga ugleda prvi put jer ne može da vjeruje da je to nešto, sma, ljudi smatraju da su neki kamenčići. Izgleda da je kamena Hercegovina iznjedrila zdrave kamenčiće koji služe za ljudsku ishranu. Ova mahunarka nije pretjerano zahtjevna kako bi dala plod. Znači nije potrebno ni džubrenje, nije potrebno ni zaljevanje. Znači samo je potrebno ovaj kad dođe vrijeme za branje, jel tako da se ide kosidba. Kada se završi kompletan proces proizvodnje ove biljke sa škrtog hercegovačkog tla, mora se pripremiti za ljudsku ishranu. Ali Poljak je i ovdje poseban. Ne samo što se kuva, kao i druge mahunarke, nego se prži i od njega pravi napitak, sličan kafi. Pa sprema se isto kao i prženje kafe obične i to se najbolje koristi u prženju šišu. Na vatri, znači, pazi se da ne zagori, da se čuje lagano opucketanje. Kad se čuje, skida se, melje se u prirodnom mlinu. Ručno, ne na električno. Kuha se kao i običajna kava. Što jača, to bolja. Mi radimo sa, na posni način, grah polja spremamo. Uglavnom, znači, to je maslinovo ulje koje stavljamo u hladnu vodu i pasuli sa tim. U grah polja stavljamo vrste povrća, možda koje vidite ovdje ispred nas, to su sve prirodni začini, paprika, paradajz, lovorov list, ruzmarin, peršun, celer, drugi začini po ukusu koje dodavamo. Kuhamo uglavnom na vatri, znači prirodnom gorjevu, par sat vremena i od začine koje dodavamo pri kraju to su začini po ukusu. Naravno da se postavlja pitanje zbog čega je Poljak zdrava hrana. Prvo je način tretiranja bez džubriva, ne stavlja se ni stajsko ni vještačko, a prema dosadašnjim ispetivanjima ima blagotvorno dejstvo na probavu i snižava nivo šećera u krvi. Čuo sam da je taj grad Poljak izuzetno zdrava stvar. Jeste, pogotovo za šećer. S tim što je u kafi bolje i da se pojede tos uz napitak koji ostane posle pijenja kafe. Proizvođači Poljaka sa Slow Food Conviviumom Trebinje sada žele da se ovaj proizvod brendira. Analize koštaju 20.000 konvertibilnih maraka, pošto se radi ipak o nepoznatoj mahunarki. Oni koji su ga do sada probali, izuzetno su zadovoljni,